Danas je u Derventu održan međunarodni turnir u sjedećoj odbojci na kojoj je učešće uzelo 8 ekipa iz 3 države. U organizaciji odbojkaškog kluba Invalida Derventa iz Dervente održan je međunarodni turnir u sjedećoj odbojci Memorial Princeze Dajane Derventa 2013, na kome je učešće uzelo 8 ekipa iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Danas je ovdje u Derventi 8 ekipa sjedeće odbojke koje dolaze iz Beograda. Pored toga imamo reprezentaciju Srbije, imamo klub iz Slavonskog Broda, imamo dva kluba koje nastupaju u Ligi Federacije Bosne i Hercegovine, znači Oki Čelić i Oki Banović, i tu su klubovi Derventa, Doboj i Oki Laktaš. Pa ovo kao jedna priprema za nastavak redovnih takmičenja u okviru prvenstava u kojima nastupamo. Ekipa, znači Dervente, ove godine je izborila plasman u najjaču ligu u Republici Srpskoj. Ovo je jedna dobra priprema, a ujedno će poslužiti reprezentaciji Srbije da se takmiči i da se pripremi za nastup na Evropskom prvenstvu u Poljskoj, koje se održava sljedećeg vikenda. Po sastavu ekipa ovo je najjači turnir koji smo do sada organizovali i danas će ljubitelji odbojke, sjedeći odbojke u Derventi, vidjeti veoma kvalitetan sport. Turnir je otvorio zamjenik načelnika opštine Derventa Igor Žunić, posebno istakavši važnost sporta u ovoj lokalnoj zajednici. Ja mislim da je ove godine kvalitet ekipa najbolji, a to puno zavisi od ove podrške koja je dala nevladna organizacija inicijativu za preživjelih od mina. I kao i svake godine Derventa bude dobar domaćin, kažu, jednog od najkvalitetnijih turnira u sljedećoj odbojci. Ja sam ubijeđen da će i narednih godina Derventa također biti domaćini i da će ovaj turnir dugo trajati. Pored 8 ekipa prisutna je bila i reprezentacija Srbije, kojoj je ovo dobra priprema za predstojeće prvenstvo. Pa kao i uvijek, ovo je odlično organizovan turnir, domaćin, ljubazni, sve na nivou ono kako treba. Nama je posebno ove godine to značajno što smo negdje sad u završnoj fazi priprema za evropsko prvenstvo koje će se održati u Poljskoj 14. do 23. septembra. Tako da će nam dobro doći da kroz 3 ili 4 utakmice vidimo gdje smo do sada i da popravimo ono što nešto ima u narodnoj sedmici. Kako su vaše očekivanje što se tiče Poljske? Pa pazite, dosadašnji naš najbolji rezultat je 5. mjesto. Objektivno ne bi bio loš rezultat ako to ponovimo, jer bi time obezbijedili učešće na svjetskom prvenstvu do godine. Ali zaista smo se potrudili da ovaj posljednji mjesec dobro radimo, da živimo ono što kažu sportski i dajemo sve od sebe i ne odričemo se ni borbe za ulazak u polufinale i za borbe za jednog medalja. Hvala vam što nas pratite, jer nam to puno znači u razvoju sporta invalida i sljedeće odluke posle. U povodu Velikog gospodinskog sabora i 162. Derventskog vašara, a turnir je pokrenut 1998. godine u znak sjećanja na posjetu princeze Dajane Bosni i Hercegovini i njen doprinos zaštiti i promociju prava stradalih od mina širom svijeta.